Otkriven spomenik u znak sećanja na ekipu dopisništva RTS-a, tragično nastradalu pre 27 godina na Baniji. Vlada Tajvana osnovnoj školi Janko Veselinović donirala 6.000 dolara. Otkup merkantilnog suncokreta, očigledna pljačka seljaka. U Šapcu sutra sunčano, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 22 stepena. Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite vesti regionalne televizije Šabac. Spomenik u znak sećanja na novinarsku ekipu dopisništva RTS-a, čiji su članovi tragično nastradali na Baniji 9. oktobra 1991. godine, postavljen je danas u Šapcu. U prisustvu članova porodica, prijatelja i predstavnika grada, spomen obeležje svečano su otkrile kolege novinari, na čiju inicijativu je posle 27 godina spomenik i postavljen. Da bismo saznali dok se stiglo u ovom poslu. Vest da su četiri člana ekipe dopisništva RTS-a ubijena iz zasede na novinarskom zadatku na Baniji šokirala je javnost u Srbiji. Na putu Petrinja Glina u Hrvatskoj 9. oktobra 1991. godine ubijeni su Zoran Amidžić, novinar i urednik dopisništva RTS-a iz Šapca, Bora Petrović, snimatelj, Dejan Milićević, asistent snimatelja i Sretan Ilić, urednik u Radio Šapcu. Na ovom mestu, ispred medijske kuće Glas Podrinja, odakle su na poslednji radni zadatak krenuli članovi dopisništva RTS-a, danas je otkriven spomenik. Bio je ovo izuzetno emotivan trenutak za članove porodica, kolege, ali i za sve prisutne. Ja ne znam zašto ovaj spomenik nije postavljen ranije. Svi su me pitali. Stvarno ne znam. I pravo da vam kažem, više me se ne tiče. Jako mi je važno da znate da je ovo jedan slobodarski grad u kome mogu da se otvore sve najvažnije teme, u kome može slobodno da se priča o svemu. Slobodno. Novinari štite tu slobodu. Hvala vam. Negde potvrda da tu priču i njih nije zaboravio grad, nisu zaboravili kolege, nisu zaboravili ljudi. Tako da, mislim, meni je mnogo drago zbog toga kao i svim ostalim članovima porodica. Da se hrabri Šapčani ne zaborave, pobrinule su se kolege iz dopisništva RTS-a, čiju inicijativu su podržali novinari svih šabačkih redakcija. Mi ne možemo da vratimo vreme i ne možemo da utičemo na događaje, a možemo da učinimo i da uradimo da naša ekipa ostane za nezaborav. Za nezaborav na one koji su bili uzor profesije, koji su ostavili pečat ovom gradu i nama utrli medijski put. Želju da u gradu postoji trajno obeležje ispunio je Slobodan Pavlović, investitor Pavlovića mosta na Drini kod Bodovinaca, koji je izradio spomenik i poklonio ga gradu u znak sećanja na ekipu šabačkog dopisništva koja je prva izveštavala o ideji, a potom i gradnji mosta. Kad su oni izgubili, što se kaže, svoje živote, onda smo ja i moja supruga Mira razmišljali šta da uradimo, nešto da uradim za našeg gospodina Amidžića. On je ovdje sa nama i uvijek će da živi sa nama, bez obzira šta se desilo. Okolnosti pod kojima su stradali niko nije istražio. Ubice nisu pronađene, niti je država Srbija ikada zvanično tražila od Hrvatske da pronađe i kazni počinioce. Ovo je samo deo takozvanog linka. Uz pomoć ovog uređaja, usmerenog odavde ka Čotu, a odatle ka Beogradu, do vas dopirova slika i toni Šapca. U saradnji sa gradom i naledom vlada Tajvana donirala je 6.000 dolara Šabačkoj osnovnoj školi Janko Veselinović za opremanje digitalne učionice. Tim povodom predsjednik Skupštine grada Nemanja Pajić ugostio je predstavnika kancelarije Tajvana Jung Ping Čenga. Svečani prijem za predstavnike kancelarije Tajvana i naleda bio je zahvalnost predsjednika Skupštine grada Šapca Nemanje Pajića za vrednu donaciju. Pošto je Tajvan lider u proizvodnji opreme za informacijone tehnologije, također smo ljudi iz grada Šapca, naši gradski većnici, išli u Tajvan i tamo bili na simpozijuma gde su vidjeli primjenu savremenih tehnologija u svakodnevnom životu
praktično smart city gde možemo vidjeti kako oni olakšavaju život našim sugrađanima i mi se trudimo da to primenimo. Oni su apsolutno lideri u tome. Mene raduje da će se to otvoriti i dalje, da pored ove opreme neki naši budući stručnjaci moći da dobiju stipendije i da idu tamo i da se usavršavaju kako bi sve to što se tamo već radi primenili ovde. Predstavnici Kancelarije Tajvana istakli su da su zainteresovani i za dalju saradnju, te će se truditi da neki od ovih učenika dobiju stipendiju tajvanske vlade. Firstly, we are delighted to have this opportunity to visit this beautiful city, and that's number one. And number two, jako nam je drago što smo imali priliku da dođemo u ovaj grad, a drugo, drago nam je što smo ovom donacijom, što će, se nadamo da će pomoći deci ne samo da nauče mnogo više, nego i u njihovim budućim karijerama. I ovo je jedan, pre svega, lep gest tajvanskog naroda kojima se pokazuje i prijateljstvo prema srpskom narodu. Learning will help them with their not only their future study but will assist their future career. Do sada u Jankovoj školi nije bilo dovoljno računara. Veoma nam je bitno i koristit će svi naši učenici od prvog do osmog razreda. Iskreno rečeno, već 10 godina je to deo nastavnog procesa korištenja IKT tehnologija i mogu reći da je to već rutinska stvar. Od ove donacije kupljeno je 20 računara sa svom pratećom opremom, te su sada u funkciji dve digitalne učionice. Inicijativa Selo Grad organizovala je konferenciju za medije, na kojoj je Dragan Stanković izneo činjenice o očiglednoj pljački građana vezanoj za otkup merkantilnog suncokreta. Šta je u pitanju? U pitanju je monopol. Inicijativa Selo Grad ponovo je iznela činjenice vezane za otkup suncokreta. Poljoprivredni proizvođači koji predaju suncokret dobijaju kilogram i 100 grama suncokretove sačme, umjesto do sadašnjih kilogram i 700. A oni koji su prodali suncokret, oni mogu kupiti svega 800 grama sačme za kilogram merkantilnog suncokreta. Zaista ne možemo dozvoliti da nas neko na ovakav način pljačka. Ni na kraj pameti poljoprivrednicima nije bilo da će ovakva razmjena biti. Ni meni, koji sam sve to prošao u životu, uopšte se nisam sećao da mogu ovakvu prevaru da urade. Ono što preostaje poljoprivrednim proizvođačima jeste bojkot prodaje suncokreta. U ovom trenutku najrealnije što može da se uradi, to je taj bojkot same setve i više od mnogih poljoprivrednika, oni neće dobiti ni sojnu sačmu, ni suncokretovu sačmu. U stvari ni suncokretu. Konkretno i moje domaćinstvo i svako ćemo da preradimo kako god znamo taj suncokret takav kakav jeste i tu soju i koristit ćemo takvu kakvu jeste za ishranu stoke. Nije to dobro, ali u svakom slučaju bolje od ovoga što nam radi. Ovo je izuzetno rodna godina, ali poljoprivrednici nisu zaradili ništa. Od voća, povrća pa do žitarica. Sve je jeftino i ispod svake moguće realne cene. Zaključeno je na konferenciji inicijative Selo Grad. Marketing Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Pametan stan, da živiš san. Centar 5. Stvarajmo zajedno. Set. 18. Internacionalni jazz i blues festival, 26. i 27. oktobar. Šabačko pozorište, ulaz besplatan. Petak, 26. oktobar, od 20.30, Jovan Maljoković, Jazz Band Srbija, od 21.30, Kabadajas, Makedonija. Subota, 27. oktobar, od 20.30, Šime Trio Plus One, Srbija, od 21.30, Profesori bluza, Slovenija. Organizator, Jazz Blues Udruženje Šabac u saradnji sa Klubom Stelina, medijski pokrovitelji, Radio Televizija Šabac i Podrinske, generalni pokrovitelj, Grad Šabac. Marketing Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Nastavljamo vestima iz kulture. Predstavom Tri lica ogledala Beogradskog Omnen teatra završena je 14. revija Šabačkog pozorišta. Publika je 4 dana uživala u fantastičnim predstavama.
predstave na neki način drugačije, nije uobičajena, znači imate jedan deo koji rade glumci, pa se onda odvajaju u grupe, sa publikom rade, publika postaje deo predstave i četvrti glumac i onda se završava predstava zajedničkim nekim radom, to je neki finiš u predstavi sa poentom naravno. Tri lica ogledala je eksperiment, pozorišni i društveni. Ovaj eksperiment spaja u jedno glumca kao osobu, glumca kao lik i glumca kao društveno osvešćeno biće. Tri lica ogledala otkriva nam tri lica društvene stvarnosti. Ovo jeste jedna interaktivna predstava gde Slobodan Beštić predstavlja savremenu umetnost, savremeno pozorište, Pavle Pekić klasično pozorište, ja predstavljam medije, odnosno glumačko angažovanje u medijama i gde mi publiku pozivamo da se odabere, da odabere između jednog od nas trojice i onda u jednoj vrsti diskusije, razgovora uvlačimo publiku, od toga nastaje jedna predstava. Svakom glumcu najvažnija je priprema i rad na predstavi, a ovaka predstava ovoj glumačkoj postavi bila je... uzbudljivo, duhovito, zabavno. Da bismo vidjeli ova tri lica javnosti, potrebno je da vidimo sve njihove odraze u ogledalu i da ih postanemo svesni. Potrebno je da skinemo maske i budemo iskreni prema sebi. Predstavom Tri lica ogledala zatvara se pozorišna revija. Šabačka publika imala je priliku da gleda predstave o savesti, Kraljibi i Šina. Šabački Rotary klub organizovao je prezentaciju knjige Maratonac, autobiografija Gorana Nikolića. U kulturnom centru premijerno je prikazan i dokumentarni film Otvorenih očiju o slabovidom maratoncu. Goran Nikolić rođen je sa samo 5% vida na jednom oku. Ovo je priča o njegovom životu, razmišljanjima i podvigu koji je ostvario, kao i pomeranju granica ljudske izdržljivosti. Istrčao je 55 maratona za 55 uzastopnih dana. Bilo je teže 56. i 57. dana, odnosno tih dve etape, a to je bilo ono, onda kada sam seo da pišem knjigu i pred kamere da snimim ovaj film, zbog čega smo se večeras i okupili. Hoću reći da sam imao nešto što je barem za mene delovalo kao uzvišeni cilj i kada krenete sa takvom idejom, onda vam to nije teško. U ovom podvigu Goran je imao podršku Rotary kluba, te mu je u našem gradu domaćin bio Rotary klub Šabac. Jedna etapa koja je išla od Valjeva, koja se trčala od Valjeva, cilj je bio u Šapcu i mi smo bili domaćini te etape. Znači Goran je u skopu tih aktivnosti istrčao toga dana 43 km. Uz promociju knjige i filma Rotary klub Šabac donirao je i dva računara osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić. Završavamo veliki Globa Grant gde su nam pomogli 52 kluba i distrikta iz čitavog sveta. To je jedna akcija koju smo pokrenuli sa Ministarstvom prosvete da pomognemo opremenje IT kabineta informatike, s obzirom da je već od prošle godine peti razred obavezna informatika, sad već i šesti. I kad smo krenuli taj projekat, do sada smo skupili 153.000 dolara, što nam omogućilo da prikupimo sredstva ta za 500 računara, tako da je taj projekat prerastao sada u 500 računara za 50 škola u 25 gradova. I pored brojnih akcija i donacija koje Rotary klub organizuje, šabački rotarijanci kažu da će i u narednom periodu nastaviti sa svojim humanim delima. Izložba fotografija Terra Lirica Mihajla Simovića sutra će u 19 sati biti otvorena u galeriji Biblioteke Šabačke. Izložba se realizuje povodom obeležavanja Dana biblioteke, a u okviru otvaranja biće dodeljene nagrade najboljim čitaocima. Izložba koja će biti otvorena do 23. oktobra prodajnog je karaktera, a sav prihod biće uplaćen za decu obolelu od raka. Dimitrije Graovac, učenik 4. razreda škole primenjenih umetnosti, na konkursu za 37. omladinsku izložbu fotografije Srbije osvojio je drugu nagradu. Pokrovitelj konkursa je Foto Save Srbije. Članovi Rvačkog kluba Vitez, Momčilo Gajić i Ilija Petrović na drugom kupu Srbije za kadete u grčko-rimskom stilu osvojili su zlatne medalje. Marko Savić bio je peti. Na takmičenju u Subotici u konkurenciji 15 klubova Vitez je zauzeo treće mesto. Atletičari kluba Sprint iz Badovinaca bili su uspešni na kupu Slovenije u Višebojima u Novoj Gorici. Pobede su u svojim kategorijama ostvarili Aleksandar Grnović i Nemanja Mišić, dok je Miloš Erdevički bio drugi. Klub je došao i do prvog nacionalnog rekorda, i to Nemanje Mišića u pionirskom osmoboju.
U Šapcu sutra sunčano. Minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 22 stepena. Detaljnije o vremenu u narednom izveštaju. Sponzor vremenske prognoze, laboratorija LabMedic. Vaše zdravlje na prvom mestu. Iznad većeg dela Evrope biće sunčano. Kiša se očekuje na jugozapadu i na krajnjem severu Evrope. Najhladnije je u Rusiji, najtoplije na Balkanskom poluostrvu. Na Balkanskom poluostrvu pretežno sunčano i veoma toplo, dok se na severozapadu očekuje nešto više oblačnosti. U Srbiji je jutro vedro i sveže, u većini predela i sa maglom, tokom dana sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. Minimalna temperatura od 6 do 12, maksimalna dnevna od 20 do 25 stepeni. U Šapcu sunčano, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 22 stepena. Od četvrtka do nedelje sunčano, uz temperature iznad 20 stepeni. Sponzor vremenske prognoze, laboratorija LabMedic. Vaše zdravlje na prvom mestu. Marketing Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Počni svoju TV karijeru. Iskoristi talenat koji imaš. Televiziji Šabac potrebna su nova TV lica. Postani član naše TV ekipe i pretvori svoje ideje u originalne televizijske priče. To je moguće ako učestvuješ na castingu za nova lica Televizije Šabac, koji će biti održan u Šabačkom pozorištu 15. oktobra u 12 časova. Vidimo se na Televiziji Šabac. Gde si bio u ponedeljak? Ajde na top kanalu ubice mog oca. Nikad čuo. Utorak? Sport klub, Premier liga, Manchester City. Ko sam je? A gde si to gledao? Pa na Total TV-u. Nemoj da me lažeš. Odakle tebi Total TV tamo gde si? A Total TV može bilo gde. Top. Bilo gde u Srbiji gledaj vrhunske kanale. Plus na više uređaja preko EON-a. Surfuj besplatno u zemlji i inostranstvu. Prvih 8 meseci već od 699 dinara. Total TV. Besplatna instalacija i servisiranje. Top. Marketing Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Podsjetimo se još jednom glavnih vesti dana. Otkriven spomenik u znak sećanja na ekipu dopisništva RTS-a tragično nastradalu pre 27 godina na Baniji. Vlada Tajvana osnovnoj školi Janko Veselinović donirala 6.000 dolara. Otkup merkantilnog suncokreta očigledna pljačka seljaka. U Šapcu sutra sunčano, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 22 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti regionalne televizije Šabac. Prijatno veče!